Srbija je u vrhu zemalja Evrope po starosti stanovništva. U svakodnevnoj praksi oftalmolozi se susreću sa sve većim brojem pacijenata obolelih od senilne ili staračke katarakte. Ovu očnu bolest kod nas ima 18% građana starijih od 60 godina. Pored ovog oboljenja treba pomenuti i ona oboljenja koja su vezana za komplikacije opštih bolesti na oku, da bih pre svega pomenuo komplikacije šećerne bolesti na oku. S obzirom da živimo u Vojvodini, s obzirom da znamo koliko je dijabetes rasprostranjen na ovom području, logično je da u savremenoj oftalmološkoj praksi svakodnevno srećemo sa velikim brojem i ovakvih pacijenata gde gledamo da sprečimo komplikacije ovog oboljenja, a ako one već nastanu, da pokušamo da sprečimo njihov dalji napredak. Klinički centar Vojvodine trpi veliki pritisak zbog povećanog broja pacijenata jer Novi Sad nema gradsku bolnicu, dok u regionalnim zdravstvenim centrima postoji manjak oftalmologa. Trudi se da prilikom zakazivanja pregleda kod očnog lekara što više smanji gužvu ispred poliklinike. Oftalmologija spada u skupe grane medicine. Tehnika naravno nas prati, a i mi pokušavamo da pratimo najnovije tehničke dostignuća. Imali smo priliku da prošle godine dobijemo najsavremeniji aparat za operaciju katarakte, za operaciju zadnjem močnom segmentu. Čast mi je da takva, samo još jedan aparat postoji u privatnoj bolnici u Beogradu, a zahvaljujući našim lokalnim vlastima se nadamo da ćemo u narednom periodu tim trendom i nastaviti. U pokrajinskoj bolnici otvorena je i treća operaciona sala i u odnosu na prošlu godinu obavljen je veći broj intervencija na oku, rekao je naš sagovornik. Poručio je da redovna i adekvatna kontrola šećera u krvi, krvnog pritiska, zdrav način života koji podrazumeva obaveznu fizičku aktivnost, smanjuju rizik od nastanka očnih bolesti.